Prema podacima Ministarstva za demografiju dostavljenim udruženju Mame su zakon, oko 9000 žena je u periodu od jula 2018. do marta ove godine na porodiljskom odsustvu primalo naknade manje od propisane minimalne zarade. U pojedinim slučajevima u iznosu od svega nekoliko stotina ili hiljada dinara. Plata pre odlaska, mislim, neprijavljeno rad na crno je bio 70.000. Kad me prijavio, prijavio me tek kad sam ostao u drugom stanju. Pre odlaska na porodiljsko sam radila 6 mjeseci. Mislim, bukvalno pre odlaska na porodiljsko. Tad je bio minimalac 35.000. Naknada za porodiljsko je 4.192 dinara. Pošto su blizanci u pitanju, nemoguće se 4.000 kupiti ni pelene. Majke koje su oštećene primjenom zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom od 2018. imaju pravo na nadoknadu do visine minimalca koji je važio dok su bile na porodičkom bolovanju, jer je Ustavni sud ovu odredbu proglasio neustavnom, a u zakon su unete izvesne izmene i dopune. Osnovno što ćemo se mi kao mame izboriti, to mi je više draže nego što ću dobiti tu naknadu za, recimo, za taj period, da se vrati ta neka pravda. Biće ispravljena nepravda učinjena i drugim majkama. Majke koje imaju decu sa invaliditetom neće više morati da biraju između naknade na osnovu zarade i naknade za negu deteta, već imaju pravo na obe. Poljoprivredne osiguranice bile su diskriminisane jer se za obračun njihove zarade tokom odsustva sagledavao period od 24 mjeseca radnog staža, a one su sada izjednačene sa ostalim zaposlenim ženama. I za njih se računa period od 18 mjeseci. Odredbe koje se menjaju tako što ih je Ustavni sud naložio da se menjaju i upravo na te tri odredbe koje se menjaju u zakonu žene imaju pravo na obeštećenje i rok za podnošenje zahteva da se te žene obeštete je 6 mjeseci od trenutka kada se ove odredbe, odnosno odluke Ustavnog suda objave u Službenom glasniku. Tako da recimo konkretno za ovu odredbu koja se tiče porodiljskog odsustva i minimalne naknade tokom porodiljskog odsustva. Ova odluka je objavljena krajem maja, što znači da krajem novembra otprilike ističe rok kada žene mogu podneti zahtev. Da li će biti potrebno da žene podnose zahteve organima uprave ili će razlika između propisane minimalne zarade i iznosa koji su primale na porodiljskom biti uplaćena na osnovu obračuna Ministarstva za brigu o porodici i demografiju, još uvek nije definisano. Iz Gradske uprave Pirot kažu da lokalne samouprave očekuju instrukcije i uputstva ministarstva o primjeni izmena i dopuna ovih odredbi zakona, odnosno o načinu ostvarivanja prava. Još jedna je odredba izmenjena kao rezultat pregovora članica udruženja Mame su zakon i Vlade Republike Srbije. Naknada tokom porodiljskog za žene sa visokim primanjima povećana je sa 3 zarade na 5 prosečnih. Iako je na ovaj način zadovoljena pravda u određenim slučajevima, iz udruženja kažu da postoje i druge manjkavosti zakona i da će se truditi da izdejstvuju njihovo korigovanje. Cijel jedan period nege deteta koji u stvari je mnogo duži nego period porodiljskog odsustva nije obuhvaćen ovom odredbom, tako da ćemo u narednom periodu raditi na tome da se apsolutno tokom čitavog perioda svim ženama garantuje naknada najmanje visine republičkog minimalca, da se ovaj broj mjeseci o kojima smo govorili ranije sa 18 manji na 12 mjeseci. Preduzetnice će nam u narednom periodu biti visoko rangirane što se tiče prioriteta. Prvo zato što se za njih primenjuje potpuno drugačija formula nego što se primenjuje za druge žene, tako da su njihove naknade tokom porodiljskog odsustva niže nego kod žena koje su zaposlene kod poslodavca. Druga stvar je što one ne mogu da prenesu porodiljsko odsustvo na svoje partnere i s tim u vezi ugrožavaju svoj posao. I treća stvar koja je vezana za njih je da one kada rode treće dete ne mogu da koriste odsustvo sa posla u trajanju od 2 godine, već samo 1 godinu dana. Nijedan zakon ne prepoznaje porodice sa 4 ili više dece, koje prema procenama najčešće spadaju u grupu siromašnih, kaže Macura. Ističe da će se zalagati za sagledavanje problema sa kojima se one suočavaju radi obezbeđivanja sistemske pomoći.